Gdje god se okrenemo u posljednja dva dana, čujemo vijest Bosna i Hercegovina je dobila status kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Super, wow. A šta to znači? Da li zamišljamo dan nakon ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju kao neku rozu utopiju ili će to biti samo ušminkana scena današnjice? To ćemo, nažalost, vidjeti tek nakon što ispunimo famoznih 14 kriterija za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Jedna od 14 kriterija također se bavi tretiranjem pitanja diskriminacije kao i zaštita ranjivih grupa u Bosni i Hercegovini. Kako je to izgledalo proteklih godina vidjeli smo kada su kroz Bosnu i Hercegovinu krenule migracije, gdje je hiljade i hiljade migranata došlo i prošlo kroz Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, na početku taj problem je bio tretiran pomoću nevladinih organizacija i pomoću volontera kao što sam i ja. Dok je za divno čudo državi trebalo mnogo vremena da se dogovori na koji način će oni riješiti ovaj problem. Sada i nakon nekoliko godina, nažalost, mi nemamo neki funkcionalni mehanizam koji će pomoći ovim ranjivim grupama i koji će pomoći u zaštiti migranata i izbjeglih lica. Šta to znači? Nažalost, ova lica svaki dan se suočavaju sa diskriminacijom, rasizmom i sa nepravdom koji svaki dan doživljavaju od stanovnika i državljana Bosne i Hercegovine. Da li je ovaj problem samo u nadležnosti Bosne i Hercegovine ili je ovaj problem pak samo proslijeđen Zapadnom Balkanu? Da li ćemo uskoro vidjeti napredak humanosti u našem društvu da pomognemo onim kojima je ta pomoć veoma potrebna? Moje ime je Smaja Sidiri i hvala vam na pažnju.